u Ameriku i voze ovu formulu. Gde je sad sljedeća trka? Sljedeća trka je u Austinu. Pa ko je prvi? Prvi je ovaj Verstappen. 320 bodova, pa onaj Norris. Norris mu beži 50 bodova. Ima još, vozi se do nove godine. Do nove godine vozi se sad Amerika, pa Meksiko. Vozi se Amerika, Austin, pa Miami, pa Las Vegas. Las Vegas, pa Meksiko dole. Znači idu od dole. Verstappen prvi, 25 bodova ko osvoji prvo mesto. 18 bodova drugo mesto, treće mesto 15 bodova.